Dugo godina, 30 godina se bavi glazbom. Napisao je jednu prelijepu pjesmu za festival u Krapini, za festival kajkavskih popevki. Tada ju je prvo izvela Tajči, jel tako, Tatjana Matejaš, naša Tajči, a poslije jako se svidjela ovoj mladoj, darovitoj, šarmantnoj dami, sve popularnijoj vrhunske interpretacije i vrhunskog glasa. Ona se zove Nina Kraljić, pozovimo je na pozornicu, Črlena hiža. Još i denes tu stoji slika mojeg starog jabe, našu hišu kak gledi, tu je denes.